radovi na izgradnji i rekonstrukciji ove Kuršumlijske banje se privode kraju. Kada očekujete otvaranje i šta treba da sadrži Kuršumlijska banja, vidimo da se tu mnogo toga izgradilo. Radovi na Kuršumlijskoj banji traju već treća godina, tako da otprilike sa završetkom treće godine, a to je kraj godine, mi ćemo, nadamo se da i objekat završimo. Svi su radovi pri kraju. Sve ono što je glavno već je urađeno ranije. Inače, ovaj hotel potpuno doveden, znači do samo do betona i posle toga sve novo, znači sva tehnika, grejanje, struja, voda, kanalizacija. Dodali smo jedan sprat sobe i dodali smo jednu veliku, dobru, lepu salu. Tako da, što se sadržaja tiče, imat ćemo mnogo više nego što je imalo. Znači, medicinski deo ostaje i to je jedan dobar kompleks, ali smo mi izradili jedan wellness blok sa onim što je postojalo, stari bazen jedan i drugi, i uradili smo nove bazene, wellness, znači saune, parna kupatila, slanu sobu, sve ono što pripada wellnessu, i to je vrlo ovako lepo i vrlo moćno. Restoran smo proširili u dva pravca. Izradili smo jedan restoran na trećem spratu, tako da dosta toga je prilagođeno sadašnjem vremenu. Koliko je to velika investicija i koliko očekujete da gostiju bude ovdje u Kuršumlijskoj banji, s obzirom da ona dugo nije radila? Pa investicija kraju i mislim da će, ako pređe 14 miliona evra, to će biti za malo. Znači, kreće se oko nekih 14 miliona evra je uloženo praktično u objekat i sve oko objekta. Samo uređenje van je preko milioni pa evra. Uredili smo ovaj prostor ovdje gdje se nalazimo, uredili smo prostor oko nekadašnjeg olimpijskog bazena i sve drugo praktično oko objekta. Tako da je jednostavno tako je. Mi smo i projektovali, bili nekih 12 miliona, ali poskupljenje i sve što se desilo napravilo je da smo sa 14 miliona uradili objekat i mi smo zadovoljni što smo uradili. Šta sa gostima? Mi smo napravili jedan dobar kvalitet u ponudi, znači smeštaj, medicina, wellness, sam ovaj prostor, Kuršumlijska banja je lepa, to nema razgovora. To je naš potencijal koji jednostavno startujemo da nudimo. Pa mi ćemo otvoriti sigurno do nove godine, ali ozbiljan prilaz gostima je proleć, mart mjesec i tako dalje. Tako da očekujemo sa dobrom propagandom, posebno što naši gosti prepoznaju da smo mi deo jednog sistema, znači Lukovska banja, Prolom banja, tako da imaju povjerenje u rad naših banja i očekujem da ćemo imati goste. Kuršumlijska banja, koliko vidimo, dobija i na prostoru, ono više nije skučeno. Vidimo ovdje, maltene, trg jedan izgrađen, vidimo gradi se još uvek, tu je olimpijski bazen, puno toga pratećeg sadržaja. Pa upravo to, znači nismo radili samo na objektu, a na kraju kraja morali smo sve sami, jer to je sudbina planinke, da sve objekte jednostavno radi negde na kraju, pa onda mora i put, i voda, i struja, i sve drugo. Ovdje smo shvatili da u ovom prostoru gdje se nalazimo je bolje da postoji jedan trg i da stalno ostane imidž banje. Jer ovdje je mnogo lepo mjesto za nove hotele, ali naše razmišljanje je da budući novi hoteli budu malo dalje, a da ovdje ostane jedan centar i prepoznatljiv prostor Kuršumlijske banje. Kuršumlijska banja spada među najljepše banje. Vi očekujete da će to turisti, gosti da prepoznaju? Sve srpske banje su lepe, tu nema razgovora, tako da kako ko posle predstavi, koliko brine, dobra edukacija radnika, dobra ponuda, stalna briga o gostu, onda izdvajate malo drugih, ali realnost je da Kuršumlijska banja ima nešto što druge banje nema, znači jedan mir, jednostavno ima i pitomo ravno i odmah iznad ima brda koja su već, nadmorska visina koja vrlo odgovara za banjske centre. Ono što je također bitno jeste taj ekonomski moment. Kuršumlijska banja će doprinese razvoju Kuršumlije, ali istovremeno i određeni broj ljudi treba da se zaposli u ovoj banji. Koliko to očekujete novih radnika u ovoj banji? Mi smo, kad smo gradili objekat, država je učestvovala u povraćaj nekih 20%, ali uz obavezu da zaposlimo 70 radnika. I mi smo zaposlili i više od 70 i mi već godinu dana i više ih edukujemo, Prolom banja, Lukovska banja. Jedno 20-ak ljudi je i ovdje, tako da u prvoj fazi razmišljamo na nekom broju 90 do 100, da jednostavno dok zaživi, dok se dođu gosti, dok šta. Tako da, kasnije je sve stvar situacije, jer mi sad Prolom i Lukovska banja imaju preko 400 radnika. Znači, iznad 100 mora da postoji da bi funkcionisao hotel.
u sezoni. Praktično sa Kuršumlijskom banjom je ta turistička ponuda Kuršumlije zaokružena. Kuršumlijska banja bi trebala da da, da kažemo, i te nove sadržaje, to bi trebalo da doprinese i razvoju Kuršumlije. Apsolutno. Mislim da je dobro što smo mi uzeli Kuršumlijsku banju da radimo, jer pitanje je da li bi neko drugi radio sa toliko pažnje, sa toliko poznavanja situacije na terenu. Tako da sa ove tri banje mislim da je sad vreme da Kuršumlija postane jedan turistički centar. Baš tako, onako kako sad savremeni uslovi nalažu. Turistički centar, prostor u kome gost dođe, boravi nekoliko dana, odatle obiđe sve naše banje, obiđe Đavolju varoš, obiđe manastire i onda napravi jedan doživljaj, prepozna ceo prostor Kuršumlije na najlepši način i iz jednog centra. Tako da je to velika, velika šansa za naš grad.